Evropski dan borbe protiv trgovine ljudima, članice foruma žena Prijepolja obeležile uličnom akcijom i deljenjem informativnih letaka. Potrebe Prijepoljske bolnice za jedinicama krvi za 9 mjeseci ove godine bile su veće za 180 jedinica od prikupljenih količina. Apeluje se na dobrovoljne davaoce da se odazovu akcijama koje se organizuju utorkom u prostorijama Crvenog krsta. Za lečenje 23-godišnje Anastasije Gavrilović građani i građanke Prijepolja do sada prikupili više od 300.000 dinara. Kako se sprema sita? Tradicionalna poslastica od jabuka i krušaka. Konzumira se kao napitak pomiješan sa vodom, pomiješan sa kiselom vodom. Najbolje kad se pomiješa sa kajmakom, ali mladim kajmakom, ne slanim. Promjena na klupi Polimlja. Nakon 4 vezana poraza za novog trenera postavljen Siniša Macaljujić. Ja mnogo volim Prijepolje, ti to isto dobro znaš, i mnogo volim fudbal. E to je Polimlje. Košarkaši Mileševca počinju novu sezonu. Cilj afirmacija mladih igrača i stabilizacija klupe. Za vikend sunčano i toplo, maksimalna dnevna temperatura do 26 stepeni. Ovo su vesti televizije Forum. Ja sam Vladimir Malešić. Evropski dan borbe protiv trgovine ljudima, aktivistkinje foruma žena Prijepolja kao članice anti-trafficking mreže ženskih organizacija protiv trgovine ljudima obeležile su uličnom akcijom. Trgovina ljudima kao moderni oblik ropstva jedno je od najtežih krivičnih dela protiv čovečnosti i predstavlja drastično kršenje osnovnih ljudskih prava na život, na slobodu izbora i na slobodu kretanja. Tokom prošle godine u Srbiji je identifikovano 76 žrtava trgovine ljudima, od kojih je 30 maloletno. Podaci su Biroa za borbu protiv trgovine ljudima. Proces vrbovanja žrtve od strane kriminalnih grupa i pojedinaca odvija se u više faza. Od ulaska u emotivne procese sa potencijalnom žrtvom, pa sve do ucena, otmica, prisilnih radnji i pretnji. Najnoviji trendovi trgovine ljudima su povezani s masovnim migracionim tokovima i lancima krijumčarenja migranata, posebno maloletnika bez pratnje. Pored prostitucije, registrovani su i slučajevi trgovine ljudima radi prisilnog rada, organizovanog prosjačenja i ugovorenih brakova, kako u velikim gradovima, tako i u manjim sredinama. Koliko je važno ukazivati na problem trgovine ljudima i njegove različite oblike. Ja kao životom u Beogradu i jedna dugogodišnja feministkinja i aktivistkinja sam preponosna što se ovaj dan obeležava ovdje u Prijepolju i jako mi je drago zbog toga. Zaista sam bila presrećna kad sam vidjela da uopće stojite ovdje i da dajete informacije ljudima. Jedno od najvećih problema je zapravo trgovina nad ženama i uvlačenje žena u prostituciju, a to je sve protiv volje žene, protiv svega što je humano. Mislim da se zna dovoljno o tome, ali se mnogo malo radi, jer je veoma potrebna edukacija gdje će se mladi ljudi i u školi, i u porodici, i u društvu na neki način upoznati sa tim problemom i da o tome razmišljaju i da se čuvaju od svakog onoga koji obećava i koji daje neke lažne nade. Ta eksploatacija ljudi, trgovine, prostitucije je prisutna u svim mjestima našim, evo ovdje u našem malom mjestu. A to je veći problem nego droga i alkohol. Znači, treba se boriti protiv toga, jer mi ne znamo da se prodaju i roditelj prodaje ženu svoju, na primjer, i da djeca trpe od toga prodaje. A da ne pričamo, na primjer, o prodaje za inostranstvom, jer te agencije, pogotovo koje rade za ljude, varaju ih. To je posao ovdje i niko se ne vrati, pola njih se ne vrati. Na primjer, ja znam u Rusiji naši koliko ljudi završilo u jezerima i nikad se nisu ni našli, ili se našli pod snijegom, neđe tako. Odličan način da se dopre do ljudi ovdje. Ovo je mala sredina i jako je važno da ljudi ovdje znaju o čemu se radi, jer nisu uopće dovoljno obavešteni. Ja apelujem da država reguje zakon, da se to suzbije u nekoj mjeri koja je moguća. Obeležavanjem 18. oktobra, Evropskog dana borbe protiv trgovine ljudima, Forum žena Prijepolja, ali i drugih 7 članica anti-trafficking mreže širom Srbije, žele da skrenu pažnju na ozbiljnost ovog društvenog problema i ukažu na značaj i neophodnost rada na prevenciji trgovine ljudima.
Svakog utorka u prostorijama Crvenog krsta u Prijepolju se organizuju akcije dobrovoljnog davalaštva krvi. U Prijepoljskoj opštoj bolnici iskoristi se više jedinica krvi nego što se prikupi na dobrovoljnim akcijama, ali zahvaljujući redovnom snabdevanju iz službe za transfuziju Užice, svi pacijenti na vreme budu zbrinuti. Na akcijama dobrovoljnog davalaštva krvi koje su od početka godine organizovane u Prijepolju bilo je ukupno 470 dobrovoljnih davalaca krvi. Potrebe za jedinicama krvi Prijepoljske opšte bolnice mnogo su veće od količina krvi koje se prikupe na akcijama dobrovoljnog davalaštva. Jedino uz pomoć dobrovoljnih davalaca možemo obnoviti zalihe i možemo imati dovoljno krvi i u budućnosti za sve pacijente. U ovom momentu mi smo radili neke bilanse, u ovom momentu je 200 i nešto građana Prijepolja više primilo krv nego što je prikupljeno od građana u Prijepolju. To se odnosi samo na zdravstveni centar Užice, znači služba za transfuziju Užice, kabinet u Prijepolju, odnosno bolnička banka. Sve što doktorka iz Prijepolja trebuje, znači mi šaljemo svakodnevno. Nije bilo odlaganja operativnih programa, moram da hvalim nas, jer mi smo jedini u Srbiji koji smo letos kroz letni deficit prošli bez ugroženih pacijenata, bez odlaganja operativnih programa, bilo je dovoljno za sve, ali to su ekstremno veliki napori da održimo na ovaj način. Zato apelujemo na sve ljude da shvate svrhu dobrovoljnog davalaštva krvi. Da mi bez pomoći dobrovoljnih davalaca ne možemo pomoći pacijentima, ne postoji zamena za krv. Ne postoji čarobna vodica i ne postoji način da smislimo krv ako neko ne dođe pa da krv. Od jedne jedinice krvi mi možemo napraviti veći broj proizvoda pa pomoći većem broju pacijenata, ali do prve jedinice krvi, znači do te cele krvi, možemo doći samo tako ako ljudi dođu dobrovoljno da daju krv. Koje jedinice krvi su trenutno najneophodnije Užičkoj službi za transfuziju koja sa ovom dragocenom tešnošću, osim Prijepoljske, snabdeva i Pribojsku bolnicu? U ovom trenutku službi za transfuziju Užice nedostaje, a negativne krvne grupe, to je nešto standardno, znači koliko god da imamo, koliko god da prikupimo, uvek se može pojaviti jedan pacijent koji primi veću količinu krvi pa da se zalihe smanje ispod optimuma. Obnovit ćemo zalihe, imamo puno akcija dobrovoljnog davanja krvi ove nedelje, četiri svake nedelje, uglavnom četiri ili pet akcija. Od toga je jedna uvek i svakog utorka u Prijepolju, u Crvenom krstu od 10 do 15 sati. Apelujem još jednom na ljude da se bolje odazivaju na akcije, da dođu iz čiste humanosti, ne samo zato što će neko njihov biti operisan. Kada bi samo jednom godišnje svi koji mogu da daju krv to i učinili, Užička služba za transfuziju ne bi imala problema sa obezbeđivanjem zaliha. Iz ove službe apeluju na sve zdrave ljude između 18 i 65 godina da daju krv i na taj način spasu nečiji život. Prijepoljci i Prijepoljke krv mogu dati svakog utorka u prostorijama Crvenog krsta. Na humanitarnom koncertu, koji je u sredu 16. oktobra organizovao Dom kulture, kao i kroz donacije građana i građanki Prijepolja, za lečenje 23-godišnje Anastasije Gavrilović sakupljeno je 308.590 dinara. Prihod od prodaje karata na humanitarnom koncertu od 135.900 dinara, 62.090 dinara iz donatorske kutije i 110.600 dinara koje su naši sugrađani i sugrađanke uplatili direktno na račun za Anastasiju, doprinosu nastavka lečenja savremenim metodama na klinici u Istanbulu. Anastasiji Gavrilović je nakon dijagnostifikovane akutne limfoblastne leukemije urađena transplantacija koštane srži u bolnici u Istanbulu. Donator je bila njena majka, čije su zdrave matične ćelije potpuno zamenile nezdrave, ali su nakon operacije nastale komplikacije. Pomenut ćemo i nesebičan gest mladog prijepoljskog stonotenisera Hameda Podbićanina, koji se odrekao dnevnica na turniru za osobe sa invaliditetom u Subotici i pod jednake iznose od 3.000 dinara uplatio za lečenje Anastasije Gavrilović i trogodišnje devojčice Helene Gavran, također poreklom iz Prijepolja. Anastasiji i Heleni je i dalje potrebna naša pomoć, a to možemo učiniti slanjem SMS poruke, uplatom na dinarski ili devizni račun, uplatom platnim karticama putem linka e-doniraj ili sa PayPal naloga. Penzionerske dane Lutvo Malagić najradije provodi u svom selu Hisardžik, gde gaji i prerađuje različite vrste organskog voća i povrća. Specijalitet je sita, gusti sirup od jabuke i krušaka. Prva klasa jabuka se slaže u gajbice i ostavlja za zimu.
Od druge klase se pravi sita, a od treće rakija. Hisadžik je poznat po pripremi site. Prvo ide pranje u dve vode. Onda posle pranja ide mljevenje na krupnu mašinu pa na sitnu, da bi se bolje, da bi izašlo što više soka, da bi se usitnulo. Stoji 2 do 3 dana u ovim kacama, pokriveno, zatvoreno, da ne bi dolazi dodir sa insektima, sa čudima. Posle toga dolazi cijeđenje. Odmah posle cijeđenja ide u burad i sutra se kuha u peć. Kuhanje traje od 10 do 12 sati na 100 litara tečnosti, non stop se vatra loži. Od 100 litara voćnog soka dobije se 20 tegli site, a za pripremu ove tradicionalne poslastice potrebno je odvojiti čak 3 dana. Imate dan ljevenja, dan cijeđenja, dan kuhanja. Najmanje 3 dana. Tako da ovaj isplatljivo je sita, ali eto, ona može stoji koliko god hoće, nikad neće se pokvariti. Posebno zemljanim, onim neka što smo imali zemljane, ne, posuđe, čupove, po 20 godina može stoji sita. Kažu da je sita izuzetno zdrava. Možete... Tu nema ništa, znači to je samo iscijeđen sok iz jabuke. Ako je kisela jabuka, bit će kisela sita, ako je slatka, bit će slatka. Tako. Tekstura site najviše podsjeća na med. A kako se sita konzumira? Konzumira se kao napitak pomiješan sa vodom, pomiješan sa kiselom vodom. Najbolje kad se pomiješa sa kajmakom, ali mladim kajmakom, ne slanim. Znači kajmak od mlijeka. Kad se ono skine od šerpe i kad se to pomeša, to je nešto, znači, vrh. Znači, onda se mora koristiti kad se pite prave, slatke, sa sitom se zaljevaju, tako da to bude ekstra. Za plasman svojih proizvoda ne brine. Pa dobro, ja napravim 10-300 tegli, od toga podijelim na 20%, uvijek mogu prodati. Jer organska mi je jabuka, organska je sita, znači, meni je ovo kao hobi. Pošto sam ja završio svoj radni vek, sad sam u penziji, tako da čitavo ljeto provodim ovdje na ranču. I tako, zanimam se, nije mi dosadno. Pored site, u Lutvovom podrumu se mogu naći različite vrste slatkog džemova i organskih sokova, a proizvodi i sirće od divljih jabuka, kao i rakiju. Razvojni program EU Pro otvorio je nagradni likovni konkurs za đake srednjih škola i gimnazija iz 99 gradova i opština, među kojima je i Prijepolje, na temu Moja evropska zajednica. Cilj je podstaći mlade da bolje sagledaju svoje lokalne zajednice i uvide probleme sa kojima se njihovi sugrađani i sugrađanke iz osjetljivih grupa suočavaju. Ovogodišnja tema pred đake srednjih škola stavlja zadatak da u svojim zajednicama prepoznaju koje grupe stanovništva su na neki način zanemarene ili isključene iz društvenih tokova, odnosno kojima je potrebna pomoć, a zatim i da predlože i kreativno prikažu ideje kako bi moglo da im se pomogne i tako doprinese da budu ravnopravni članovi društva. Najbolji radovi po oceni žirija naći će se na stranicama kalendara EU Pro za 2020. godinu, dok će njihovi autori i autorke biti nagrađeni laptopi, tablet računarima i mobilnim telefonima. Organizator konkursa poziva i same škole da organizuju interna takmičenja na kojima će izabrati radove za učešće na konkursu, a škola koja se bude pokazala kao najbolja u angažovanju i organizaciji dobit će kao nagradu laptop i projektor. Konkurs je otvoren do 15. novembra 2019. godine, a sve informacije dostupne su na internet stranici razvojnog programa EU Pro. Fudbaleri Polimlja su osvojili samo 6 bodova u 9 prvenstvenih kola u zapadnomoravskoj zoni, a nakon serije od 4 poraza trenersko mjesto je preuzeo Siniša Maca Ljujić. Dosadašnji trener Zulfo Malagić ostaje u klubu kao pomoćni trener, a Ljujić će pored seniorskog tima raditi i sa mlađim kategorijama. Siniša Maca Ljujić je svoje posljednje trenerske angažmane imao u beogradskim klubovima Zemunu i Bežaniji, a u Polimlje se vraća nakon više od 10 godina. Klub se trenutno nalazi u nezavidnoj situaciji. Nakon startne pobjede nad Crnokosom i 2 remija protiv Poleta i Zlatara, krenula je loša serija rezultata koja je kulminirala sa 4 vezana poraza. Sa novim trenerom razgovarali smo nakon 2 odrađena treninga. Vidio sam da tu ima dosta potencijala što tiče mladih igrača. Naravno, to nije kvalitet, ali je to potencijal. I vrijeme koje je pred nama moramo da iskoristimo, mada ga malo ima, da taj potencijal pretočimo u kvalitet. Nezavidna je situacija na tabeli,
vidjet ćemo od ove nedeljne utakmice, neću igračima da pravim bilo kakvu vrstu pritisaka. Računam ako ispoštuju 70% od onoga što ćemo se dogovoriti danas, sutra i da krenemo u nedelju da to ostvarimo, mislim da ćemo imati jedan dobar rezultat. Ljujić kaže da su uslovi za treniranje dobri i da se nada da će nekoliko iskusnih igrača odanih Polimlju pomoći da mlada ekipa počne da ostvaruje dobre rezultate. Mi moramo samo da složimo trupe, kako se to kaže u fudbalu, znači da delujemo zajedno. To što sam primetio, vidio sam da su dosta bili neorganizovani. Znate, u fudbalu ako je mnogo organizacije, onda je to šablon. Ako je mnogo slobodne igre, onda je to anarhija. Kada se to dvoje pomeša, da kažem, organizacija i slobodna igra, onda se dolazi do vrhunske igre. Želim da moji igrači tako igraju. Momci su izuzetno motivisani, što nam je najbitnije. Uprava kluba na čelu sa Sašom i Elmedinom, Bokom i tako dalje. Znači, treba nam da ojačamo na svim poljima da bi ovo mesto ovde bilo jedna svetla tačka Prijepolja. Da nam dođu ljudi sa porodicama, da nam deca vole Polim. Znači, kako to prevodim? Da ja mnogo volim Prijepolje, ti to isto dobro znaš, i mnogo volim fudbal. E, to je Polim. Dovođenje trenera Ljujića je šok terapija. Trebalo bi da deluje kao šok terapija, jer smo svesni da je to čovek koji može da nadogradi ove mlade igrače, da za godinu, dve imamo ekipu iz Prijepolja koja će da se prošeta ovim zonskim rangom takmičenja. I mislim da smo na dobrom putu da to uradimo, a zadužen je seniorskog tima, on će biti šef svih selekcija Polimlja, znači vodit će aktivno rad od Petlića pa do seniorskog tima, tako da očekujemo pomak u svim segmentima funkcionisanja kluba. Drašković kaže da je ovo sezonska ambicija sredina tabele, a kasnije ulazak u Srpsko ligaško društvo. Dodaje i da finansijska situacija u klubu nije najbolja, ali će uprava učiniti sve da se postigne stabilnost. Opredeljena sredstva nisu bila dovoljna, Polim je opterećeno dugovima iz prethodnih godina koji pristižu na naplatu. Najveći deo smo sanirali, ostalo je još nešto. Očekujem i pomoć lokalne samouprave, ipak je Polim perjanica sporta u Prijepolju i pomoć dobrih ljudi koji su se samim dolaskom trenera Ljujića javili da pomognu klubu, što do sad nije bio slučaj. Priliku da prekinu seriju poraza fudbaleri Polimlja imaće u nedelju kada na Prijepoljski gradski stadion stiže Sevojno, koje trenutno zauzima 10. mesto na tabeli i ima 2 boda više od Prijepoljaca. Ekipe su poslednji međusobni duel igrale u Prijepolju sredinom aprila i domaćin je tada slavio sa 2-0. Utakmica počinje u 14 sati i 30 minuta. Utakmicom u Užicu protiv ekipe play-offa košarkaši Mileševca ovog vikenda počinju novu sezonu u drugoj regionalnoj ligi Zapad. Nakon odlaska velikog broja igrača, osnovni cilj ove sezone je afirmacija mladih igrača i stabilizacija kluba. Tesnim porazom od Loznice u odlučujućoj utakmici na kraju prošle sezone, košarkaši Mileševca nisu uspeli da se plasiraju u prvu regionalnu ligu, pa će i ove godine nastupati u istom rangu takmičenja. Na startu nove sezone došlo je do velikih promjena u igračkom kadru Prijepoljskog kluba. Otišli su nam neka nosioci igre, gotovo cela petorka nam je otišla, ali došli smo u situaciju da afirmišemo opet mlade igrače koji će doći u nekom narednom periodu do tog dela gde mogu oni da nose igru naše kluba. Ostali su nam Maksimović, Knežević, Drobnjak, Janjušević, Aleksa, koji će biti pomognuti sa nekim mlađim igračima kao što je Zeković junior i naši mlađi pioniri, kadeti, koji će dobiti svoje šanse, svoje minute. Osnovni cilj Mileševca ove sezone je sredina tabele. Radit će se na afirmaciji mladih igrača, a bit će promjena i u trenerskoj strukturi. Mileševac će igrati svoju košarku, to je jedan brend koji je prepoznatljiv u zapadnoj Srbiji.
sa pet takmičarskih selekcija, što verujte mi na zapadu malo koja ekipa pored koji igraju KSL lige kao što su Oboda, Boraz, da ne brajam dalje, nisu u mogućnosti da to rade, a mi igramo na primjer sa pet selekcija, pored seniora imamo prijavljenu juniorsku ligu, kadetsku ligu, pionirsku ligu i mlađih pionire. Znači, to je klub koji stavlja akcenat na rad sa mladim igračima i ove godine će neki od tih igrača, pored kadete juniora, dobiti velike i ozbiljne minute u klubu. Svaka pobjeda, svaki koš, svaki poen tog deteta bit će nama drago u narednom periodu. Neće više biti 4 poena od tog momka, nego će biti više, tako da čekamo sezonu spremni. Došlo je do malih promjena i u sastavu lige. Ajkovac je prebačen u drugi region, tako da jedno dalje gostovanje možda nam je i financijski lakše, bolje, tako da što se tiče same strukture, već se znaju neki favoriti koji su se izdvojili po prelaznom roku, to su Ivanjica, Užice, Mladost, u toj drugoj grupi to su Radnički Valjevo, Šabac, tako da neće biti ni neka iznenađenja, samo što ove godine možda nema nas nekom ozbiljnijem delu, a to ne znači kad dođe decembar da tu neće biti nekih novih imena, pa ima drugi deo sezone, možda se mi uključimo za tu borbu za play-off i gore. Za sada je prioritet stabilizacija kluba na financijskom delu, na igračkom kadru, na afirmaciji mladih igrača, to su neki zacrtani ciljevi, a rezultati će se gledati najviše kroz mlađe kategorije, tu ćemo tražiti rezultate, dok će ti mladi igrači stašavati, tražiti ozbiljne minute u seniorima. Prvu utakmicu u novoj sezoni Mileševac će odigrati u nedjelju 20. oktobra u Užicu protiv starih znanaca, ekipe play-offa. Nakon pobjeda nad Vršcem i Srbobranom, košarkašice Mileševke u trećem kolu druge lige Srbije dočekuju Radnički iz Beograda. Prijepoljke su trenutno treće na tabeli, dok su Gošće na devetom mjestu sa dva poraza. Utakmica se igra u subotu u 19 sati u sali Prijepoljske gimnazije. Fudbaleri Jasena u nedjelju gostuju u Trbušanima, gdje se sastaju sa domaćim Poletom. Klub iz Brodareva je trenutno na devetom mjestu na tabeli, dok je domaćin na 14. poziciji. Fucaleri PP 192 su domaćini i u drugom kolu grupe B regionalne Fucal lige Zapad. Nakon pobjede protiv Zlatibora u goste stiže MB Namjenska iz Lučana, koja je u prvom kolu pretrpela poraz na domaćem terenu. Utakmica se igra u nedjelju u 17 sati u sali Prijepoljske gimnazije. Odmah nakon ovog meča Fucaleri Župskog Rubina igraju utakmicu drugog kola treće Fucal lige Zapad. U goste stiže Olimp iz Vrnjačke Banje. Prijepoljci su u prvom kolu igrali nerešeno, dok su gosti poraženi na domaćem terenu. Utakmica počinje u 19 sati. Od 5. do 20. oktobra u S-Commerce marketima. Stil bio šampon za kosu više vrsta, 1 litar 189. Feri tečni deterđent više vrsta, 450 ml, 99. Pervol više vrsta, 900 ml, 229. U subotu i nedjelju će nakon maglovitih jutara biti sunčano i toplo vrijeme sa maksimalnom dnevnom temperaturom do 26 stepeni. Isto vrijeme zadržat će se i početkom naredne sedmice. Jutra će biti sveža i maglovita, a tokom dana sunčano i toplo vrijeme sa temperaturama do 27 stepeni. Slabije padavine i zahlađenje meteorolozi prognoziraju za kraj sedmice. Evropski dan borbe protiv trgovine ljudima, članice foruma žena Prijepolja obeležile uličnom akcijom i deljenjem informativnih letaka. Potrebe Prijepoljske bolnice za jedinicama krvi za 9 mjeseci ove godine bile su veće za 180 jedinica od prikupljenih količina. Apeluje se na dobrovoljne davaoce da se odazovu akcijama koje se organizuju utorkom u prostorijama Crvenog krsta. Za lečenje 23-godišnje Anastasije Gavrilović građani i građanke Prijepolja do sada prikupili više od 300.000 dinara. Kako se sprema sita, tradicionalna poslastica od jabuka i krušaka? Konzumira se kao napitak pomiješan sa vodom, pomiješan sa kiselom vodom. Najbolje je kad se pomiješa sa kajmakom, ali mladim kajmakom, ne slanim. Promjena na klupi Polimlja. Nakon 4 vezana poraza za novog trenera postavljen Siniša Macaljujić. Ja mnogo volim Prijepolje, ti to isto dobro znaš, i mnogo volim fudbal. E to je Polimlje.
Košarkaši Mileševca počinju novu sezonu. Cilj afirmacija mladih igrača i stabilizacija klupe. Za vikend sunčano i toplo, maksimalna dnevna temperatura do 26 stepeni. Poštovani gledaoci i gledateljke, pratili ste vesti televizije Forum. Našu kampanju za nabavku opreme možete podržati na sajtu donacije.rs ili uplatom na račun Foruma žena Prijepolja 105-2241-595-60. Hvala vam na pažnji. Prijatno!